Dobro večer, poštovani gledaoci. Saradnjom SIPE i Policije Republike Srpske na području opštine Bijeljina spriječeno je izvršenje mogućeg terorističkog napada. Pretresom motela Dalas u Janji pronađena je veća količina zapaljivih tvari i eksplozivnog materijala koji su bili pripremljeni za uništenje ovog objekta. U toku istraga koja treba utvrditi ko je i s kojom namjerom planirao napad. Plinske boce, eksplozivni i pirotehnički materijal, 100 litara benzina, bilo je povezano s ciljem uništenja motela Dalas u Janji. Eksplozija je spriječena akcijom Policije Republike Srpske, a na osnovu operativnih saznanja. Postupajući po navedenim podacima, policijski službenici Ministarstva unutrašnjih poslova prikupili su podatke o mogućim objektima napada, te su jutros u ranim jutarnjim časovima izvršili pretresanje jednog ugostiteljskog objekta na području Janji. Prema podacima policije, riječ je o mogućem izvršenju terorističkog napada ili izvršenju drugog krivičnog djela koje je imalo za cilj ugrožavanja sigurnosti građana i imovine u većem obimu i izazivanja vjerske, nacionalne i rasne netrpeljivosti. Tokom pretresa motela u njemu nije bilo ljudi, a policija još sinoć izvršila evakuaciju stanovništva u njegovoj okolini. Taj objekat je bio fizički povezan sa većim brojem stambenih objekata za individualno stanovanje. Preduzimanjem ovih mjera i radnji od strane policijskih službenika Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske blagovremeno je spriječeno izvršenje jednog od navedenih krivičnih djela. Za sada nema podataka o mogućim počiniocima i motivima za izvršenje krivičnog djela. Vlasnica objekta je 64-godišnja žena koja živi na relaciji Janja-Holandija. Janja je jedno od mjesta u Republici Srpskoj sa najvećim brojem povratnika bošnjačke nacionalnosti. Stravično ubistvo dogodilo se u Sarajevu oko 12 sati i 30 minuta nakon svađe u ulici Omera Stupca na području opštine Centar. Bojan Žugić je automobilom nekoliko puta pregazio 51-godišnjeg Braneta B. Povrijeđeni nakon zadobivenih teških povreda vozilom hitne pomoći prevezen na kliniku urgentne medicine, ali je ubrzo preminuo. Žugić je uhapšen, a kako prenosi Avaz, s njim je automobilu Alfa Romeo bila djevojka, inače nekadašnja Branetova djevojka, i svi su se vraćali sa metadonske terapije. U porodičnoj kući u Dretelju kod Čapljine, koju koristi Igor Lečić, policija otkrila laboratorij za proizvodnju opojne droge Skank i 190 stabljika indijske konoplje, čija se vrijednost na uličnom tržištu procjenjuje na oko pola miliona maraka. Pretres i hapšenje uslijedilo je nakon dvomjesečne policijske akcije. Lečić je priznao izvršenje krivičnog djela prometa opojnim drogama, a odranije je inače poznat policiji, kako je saopšteno iz MUP-a HNK, sud Bosne i Hercegovine, danas mu je trebao izreći presudu za isto krivično djelo počinjeno ranije. 32-godišnji Silvio S., koji je uhapšen u Berlinu pod sumnjom da je oteo 4-godišnjeg Muhameda Januzija, migranta iz Bosne i Hercegovine, priznao je njegovo ubistvo. Osim toga, priznao je i ubistvo drugog djeteta koje je nestalo u julu, 6-godišnjeg Elijasa iz Potsdama. Njemački mediji izvještavaju da je osumnjičeni priznao kako je prvo raskomadao pa u dijelovima sahranio Elijasovo tijelo. Javni dug Bosne i Hercegovine zaključno sa krajem juna iznosio je 11,69 milijardi maraka. To znači da je dosegnuo 40% BDP-a. E sad, iako prema kriterijima međunarodnih finansijskih institucija spadamo među umjereno zadužene zemlje, stručnjaci upozoravaju da bi vlasti trebale biti obazrive prema novim zaduživanjima. S krajem juna javni dug Bosne i Hercegovine iznosio je 11,69 milijardi maraka. Od toga gotovo 8,4 milijarde se odnosi na vanjski, a 3,3 milijarde maraka na unutrašnji dug. Državni ministar financija kaže kako, iako se radi o velikim ciframa, prema kriterijima Svjetske banke i MMF-a spadamo među umjereno zadužene zemlje. Na kraju 2014. godine učešće duga u BDP-u je bilo 40,85%, prema mastriškim kriterijima godina granica zaduženja koja je prihvatila je 60%. Učešće servisa javnog duga odnosno na prihode 11,78%, prema kriterijima Svjetske banke i MMF-a gornja granica prihvatljivosti je 20%. Ako bismo ukupni javni dug podijelili na ukupnu populaciju Bosne i Hercegovine, došli bismo do rezultata da su vlasti proteklih godina svakog građanina zadužile za nešto više od 3000 maraka.
Ekonomski analitičari upozoravaju da ne bismo smjeli upasti u zamku koja se krije iza ocjene da smo umjereno zadužena zemlja. Analitičar Zlatko Hurtić podsjeća da značajan dio javnog duga nije ni registriran i da takav predstavlja prijetnju makroekonomskoj stabilnosti. Bez obzira na te neke prividne makroekonomske pokazatelje koji ukazuju da smo umjereno zadužena zemlja, cijenim da to nije potpuna istina, da mi itekako trebamo biti oprezni i na neki način stvarati situaciju da ne dođemo preko noći kad sve ti podaci dođu na vidjelo prezadužena zemlja. Hurtić smatra da je neophodno prije svega izbalansirati budžete opterećene dugovanjima koja generira prekomjerna javna potrošnja. Sredstva koja mi posuđujemo po raznim osnovama, posebno u oblasti vanjskog duga, i sredstva koja uzimamo iz banaka se ne koriste zaista racionalno, nego koriste se za zatvaranje rupa u javnoj potrošnji umjesto u produktivne svrhe, a to su izgradnja infrastrukture i poboljšanja poslovne klime. Postoje mišljenja da bi trebalo donijeti i zakonski okvir kako bi se spriječio dalji rast javnog duga u Bosni i Hercegovini, a nova zaduženja koristila za poticanje ekonomskog rasta, radi naše, ali i budućnosti naredne generacije. Sutra je svjetski dan štednje. Prema podacima Centralne banke, građani Bosne i Hercegovine ukupno na računima imaju ušteđenih 9,6 milijardi maraka. Razlog su kamatne stope koje su na štednju visoke, a investiranje je nepovoljno zbog loše poslovne atmosfere. Ukupni depoziti stanovništva kod komercijalnih banaka u Bosni i Hercegovini iznose 9,6 milijardi maraka, što je najveći zabilježeni iznos depozita do sada. U ukupnim depozitima depoziti stanovništva imaju daleko najveće učešće od 60%. To su prvenstveno sredstva građana Bosne i Hercegovine i dijaspore koja na godišnjem nivou ulaže preko bankarskog sistema legalnim putem negdje oko 3 milijarde maraka. U poređenju sa stanjem na kraju septembra prošle godine, depoziti su porasli za 719 miliona maraka. Ključni razlog je povoljnija kamatna stopa na štednju u našoj zemlji nego u zemljama Zapadne Evrope, ističu stručnjaci. Zemlje Zapadne Evrope vode politiku niskih kamatnih stopa kako bi se ta sredstva ulagala u razvoj i tražio profit, u stvari dobit, preko ulaganja, a ne preko ulaganja u bankarski sektor, gdje se na osnovu povoljnije i pozitivne kamatne stope može očekivati daleko bolji godišnji prinos. Mi imamo ogromnu potrebu za investiranjem i naravno za otvaranjem radnih mjesta s obzirom na veliku nezaposlenost. Međutim, u tom cijelom apsurdu naše ljudi štede kao i kompanije. Dakle, imamo jednu ogromnu anomaliju u našem ekonomskom sistemu, a to da ljudi ne žele da investiraju iako imaju sredstva. Dugoročno, ako se situacija ne promijeni, imat ćemo samo veći problem sa nezaposlenošću, ističe Hurtić. Prvih 9 mjeseci rada federalnog parlamenta najlošije u proteklih 5 godina, poručuju iz Centara civilnih inicijativa. Rad vlade bio je nešto bolji, ali tek sada, sinhronizovanim radom vlade i parlamenta, očekuje se intenzivni rad obje institucije. Prvih 9 mjeseci rada oba doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine karakteriše jako loša produktivnost, a oba doma ostvarila su ubjedljivo najlošije rezultate u posljednjih 5 godina, poručili su iz CCI-a. U čak 5 od 9 mjeseci posmatranog perioda nije održana ni jedna sjednica predstavničkog doma. Broj održanih sjednica njih 7, broj realizovanih mjera 34, broj usvojenih zakona također 7. U nivou su intenziteta rada i produktivnosti najlošiji kantonalnih skupština u federaciji. Isti je broj sjednica Doma naroda, ali je produktivnost ovog doma bila duplo veća, istakla je Suljićeva. Institucija čija je osnovna funkcija zapravo izgradnja zakonodavnog okvira, odnosno donošenje zakona, je u analiziranom periodu finalizovala rad na ukupno svega 10 zakona, od čega je 3 zakona predstavnički dom zapravo usvojio u prethodnom mandatu, a u ovoj su godini usvojeni i u Domu naroda, čime je okončana procedura, znači, njihovog usvajanja. Oba doma najčešće su zasjedali vanredno, pa je činjenica da jedan dom za 9 mjeseci održi jednu ili dvije redovne sjednice neprihvatljiva, smatraju iz CCI-a. Pozitivna je činjenica da su oba doma prihvatila reformsku agendu, a usvojen je jedan od ključnih zakona, odnosno zakon o radu.
Radeći od sredine šestog mjeseca, vlada je bez parlamentarne većine preživjela i treći kvartal i glasanje o povjerenju Domu naroda 39. i samim tim je dan neki novi znak nekog novog puta kojim bi vlada i političari trebali ići. A najveći intenzitet rada smo bilježili u momentima, dakle u periodu kada federalna vlada nije imala podršku parlamentarne većine. Međutim, samo sinhronizovan rad vlade i parlamenta može doprinijeti da dođe do stvarnih i pozitivnih promjena u federaciji. Kako tek nekoliko dana imamo novu parlamentarnu većinu, zaočekivati je da se krene sa aktivnijim i intenzivnijim radom u obje ove institucije, zaključuju iz CCI-a. Potvrda toga je i podatak da je u proteklih mjesec dana, odnosno od trenutka postizanja dogovora o novoj većini, usvojeno više zakona nego u 9 mjeseci koji su obuhvaćeni analizom CCI-a. Vijeće ministara u utorak bi trebalo imenovati direktora SIPE, a osim ovog imenovanja trebali bi, kako saznajemo, biti postavljeni i čelni ljudi Agencije za pružanje usluga u zračnom prometu, OSE, RAKA, te Agencije za lijekove Bosne i Hercegovine. Pozicije su već ranije definisane, te se ne očekuju neki problemi u procesu imenovanja, koji će biti nastavljeni i na narednim sjednicama. Vijeće ministara najavilo je skoro usvajanje mehanizma koordinacije neophodnog za podnošenje kredibilne aplikacije za članstvo u Evropskoj uniji. Mehanizam koji bi trebao osigurati da vlasti u Bosni i Hercegovini počnu govoriti jednim glasom godinama je predmet sporenja, a što nije izostalo ni ovaj put. Bez mnogo detalja za javnost, predstavnici vlasti u Bosni i Hercegovini dogovaraju uspostavu mehanizma koordinacije. Mogu reći da su napravljeni značajni iskoraci u postizanju konačnog dogovora po ovom pitanju između Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i entitetskih vlada i zaista se nalazimo u završnoj fazi kada bi trebao biti okončan dogovoren mehanizam koordinacije. Unaprijeđeni mehanizam koordinacije treba da osigura nesmetanu i brzu komunikaciju između svih aktera u procesu kako bi Bosna i Hercegovina na svaki zadatak i svaki izazov u procesu odgovorila tako da su zaštićeni i uvaženi interesi svih. Koliko je u Bosni i Hercegovini teško govoriti jednim glasom, najbolje pokazuje upravo dogovor oko mehanizma koordinacije. U parlamentu je kritikovana netransparentnost cijelog procesa, a ostale su i sumnje u iskrenu namjeru da se uklone mehanizmi blokada. Uz entitete, sporna je mogućnost kantona da prema ustavnim nadležnostima utiču na procese. Na ovo je ukazao Saša Magazinović, zastupnik SDP-a u parlamentu Bosne i Hercegovine. Mehanizam koordinacije neće derogirati, a niti proširiti bilo čiji ustavnu nadležnost. A ove činjenice koje on iznio jednostavno niti stoje u tekstu, niti postoji takva namjera, osim učešća vlasti koje imaju ustavne nadležnosti da učestvuju i da preuzimaju pravnu stečevinu Evropske unije. Suprotno tome, iz opozicije idu toliko daleko da u svemu vide put ka stvaranju trećeg entiteta u Bosni i Hercegovini. Očigledno, mehanizam koordinacije bio je i ostao predmet političkog sukobljavanja u BiH. Vlasti su najavile podnošenje aplikacije za članstvo u Evropsku uniju početkom naredne godine, a mehanizam koordinacije je ključna pretpostavka za njenu kredibilnost. Vrlo je teško zamisliti izvršavanje zadataka i obaveza koje nas u nastavku procesa očekuju bez efikasnog i unaprijeđenog mehanizma koordinacije. Izvršavanje obaveza koje zakonodavstvo Europske unije stavlja pred našu zemlju od ključnog interesa za njene građane u smislu podizanja standarda i kvalitete života, ističu stručnjaci. Zato unutrašnji problemi na tom putu ne bi smjeli biti prepreka. Parlamentarci iz Austrije borave u posjeti parlamentu Bosne i Hercegovine. Danas su razgovarali o mogućnostima saradnje, ali i o aktuelnim problemima. Bilo je govora o daljoj saradnji između dvije zemlje, o kako privredno je tako i u svakom pogledu. Mi smo izrazili potrebu i zadovoljstvo da Austrija ulaže značajnije u Bosnu i Hercegovinu. Wir haben natürlich auch über ono o čemu smo još razgovarali je ovih dana nezaobilazna tema, dakle izbjeglička kriza koja se svakako našla na dnevnom redu naših razgovora, jer je to nešto što se ne odnosi i ne tiče samo odnosa između Austrije i Bosne i Hercegovine, nego mnogo šire cijelog regiona i Evropske unije. Izborni zakon u Bosni i Hercegovini u skoroj budućnosti mogao bi doživjeti korjenite promjene. Razgovori lidera SDA i HDZ-a Bosne i Hercegovine po tom pitanju već su započeti, a i radna grupa državnog parlamenta razmatra moguće izmjene, što tehničke, a i suštinske.
Određeni segmenti izmjena izbornog zakona manje ili više sadrže i političku dimenziju i po tim pitanjima do dogovora će se teže, ističe član radne grupe u državnom parlamentu Halid Genjac. Grupa je već otvorila veliki broj pitanja. Dio pitanja je u vezi s lokalnim, a dio s općim izborima. Ono što je već poodavno otvoreno kao dilema je pitanje cenzusa, pitanje otvorenih i zatvorenih lista, pitanje kome mandat pripada, da li izabranom zvaničniku ili stranci koja ga je kandidirala, pitanje rada i sastava biračkih odbora gdje se pojavljuju veliki problemi. Ima različitih ideja da se to promijeni, ali različite ideje još uvijek ne znače garanciju da će se promijeniti, jer rekao sam da bi se neko rješenje prisvojilo, treba širi konsenzus. No veliki broj pitanja ima političku težinu jer se odražavaju i na ostale odnose na političkoj sceni, ističe Genjac. To je pitanje provođenje presude Ustavnog suda Bosne i Hercegovine u vezi sa gradom Mostarom. I drugo pitanje je provođenje presude Međunarodnog suda u vezi sa apelacijom Sejdić-Finci i apelacijom Zornić. To su dva pitanja koja podrazumijevaju u prvom slučaju promjenu statuta grada Mostara, a u drugom slučaju promjene Ustava Bosne i Hercegovine. Po pitanju Mostara mora se isključiti bilo čija dominacija i majorizacija, a grad mora imati određen broj lokalnih samouprava i to je stav SDA, ističe Genjac. Kad je u pitanju provođenje presude Sejdić-Finci, za nas je bilo prihvatljivo rješenje da se jedan član predsjedništva bira sa područja entiteta RF, a druga dva sa područja entiteta Federacije Bosne i Hercegovine i da se određeni broj ostalih u Dom naroda bira sa prostora entiteta RS i određeni broj sa područja federacije u recipročno broju stanovnika. Hrvatski političari pak traže garanciju da će u federaciji Hrvati imati uticaj na izbor jednog člana predsjedništva, navodi Genjac. Ćemo se mi prije svega potruditi kao i do sada kroz interesornu skupinu da dođemo do kompromisa. Spremni smo poslušati i svaki drugi prijedlog, a naravno tražiti konsenzus za rješenja oko svih pitanja. I bez takvog jednog pristupa svih nas teško je doći do nekih rješenja koja su, da kažem, pravična, održiva, dobra za Bosnu i Hercegovinu i koja jamče sutra njenu političku opstojnost, stabilnost. Mnoga pitanja koja se smatraju tehničkim dođu u poziciju da postanu politička, ističe Krišto. Između ostalih, to je i spajanje lokalnih i općih izbora. Kraj februara, krajnji je rok za dogovor o mogućim izmjenama izbornog zakona, s obzirom da se izbori raspisuju 6 mjeseci prije datuma održavanja, što je do sada bila prva nedjelja u oktobru. Kako će naša zemlja izgledati za 20 godina, u ovom trenutku ne znamo, no građani sigurno žele boljitak i sretniju budućnost. Poruke građana o budućnosti Bosne i Hercegovine bit će pohranjene u vremenskoj kapsuli koja će nakon zatvaranja spavati u Zemaljskom muzeju do 2035. godine, kada će se želje sadašnjeg vremena uporediti sa dostignućima koja BH društvo treba postići. Kapsula je obišla sve krajeve Bosne i Hercegovine, poruke se i dalje prikupljaju, a zatvorit će 21. novembra američka ambasadorica u našoj zemlji Maureen Cormack. Projekt je dio obilježavanja 20. godišnjice rada USAID-a u našoj zemlji. Imamo 4 svoje poruke koje ćemo staviti u kapsulu. Zamišljamo Bosnu i Hercegovinu kao zemlju sa ekonomijom koja cvjeta i koja će omogućiti svima da ostvare svoje snove. Mladi su talentovani, kreativni, mnogi govore strane jezike i želimo sve to da usmjerimo ka prosperitetu Bosne i Hercegovine. Krajnja poruka koju su mladi iz cijele Bosne i Hercegovine stavili u ovu vremensku kapsulu je da za 20 godina žele ostati u Bosni i Hercegovini. Da žele da Bosna i Hercegovina bude onakva, da oni svim svojim snagama žele ostati u njoj, a ne da bude, hajde da kažem, slobodno ovakva kakva je sada, da Bosnu i Hercegovinu žele napustiti. Ako bude ukinuto zdravstveno osiguranje za nezaposlene osobe u Republici Srpskoj, a kako je najavila premijerka Željka Cvijanović, iz BDP-a najavljuju demonstracije. Navode da bi to bio veliki udar na građane, te da je to samo jedan u nizu napada vlasti na narod. Smatramo da ukoliko dođe do ukidanja zdravstvenog osiguranja nezaposlenim licima, na ulici Republike Srpske, na ulicama Banja Luke će se naći ogroman broj građana. Lično ću stati u tu kolonu kakva god da bude odluka opozicije, jer smatram da je to potreba da svaki mladi čovjek i građanin Republike Srpske reaguje na tiraniju koju sprovodi režim.
Ono što se dešava u zadnjih mjesec dana je strašno. Nove nesreće sa migrantima. Protekle noći na Egejskom moru utopila se 21 osoba, potonula su dva broda, a među mrtvima ima i djece. Na kopnu situacija sa migrantima i dalje je kritična, prihvatni centri su puni, a raste i anti-imigrantska atmosfera. Brodovi su prevozili migrante iz Turske u Grčku. Prvi brodolom dogodio se kod ostrva Kaliminos i u njemu je stradalo 18 ljudi, a 138 migranata je spašeno. Drugi brod potonuo je jutros nedaleko od Rodosa i utopilo se troje ljudi, a šest je spašeno, navode agencije. Ranije je javljeno da je u Egejskom moru potonulo nekoliko plovila sa migrantima i da je najmanje 10 osoba, uključujući 7 djece, izgubilo život. A kada dođu na kopno, novi problemi. Stotine migranata, od kojih su mnogi držali djecu u rukama, probili su danas granične metalne barijere i policijski kordon i ušli iz Slovenije u Austriju. Nekoliko ljudi doživjelo je kolaps u gužvi nedaleko od izbjegličkog kampa. Veliki broj njih čeka da uđe u Austriju. Cjelokupnu situaciju komentarisao je mađarski premijer Viktor Orban. Kaže, narod u Evropi je počeo da se budi i da shvata da je pitanje migracije kulturološko i da je evropski identitet doveden u pitanje. On je kazao da se ovo pitanje ne može riješiti na evropskom nivou, već da ga svaka zemlja mora sama rješavati. Mađarska je prva podigla zid u Evropi, na što su se ugledale i druge zemlje. U Beču su počeli multilateralni razgovori o sirijskoj krizi. U pregovorima učestvuju predstavnici 19 zemalja i međunarodnih organizacija, praktično sve strane. Na ove pregovore svjetska javnost gleda kao nadu za okončanje sirijskog problema. Irački ministar vanjskih poslova Ibrahim al-Džafari kazao je da razgovori nisu rezultirali sporazumom o ulozi predsjednika Bašara al-Asada, te da će naredne sedmice ponovo u austrijskoj prijestolnici biti održan novi sastanak. Bivši francuski predsjednik Nicolas Sarkozy, koji se u Moskvi sastao sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, poručio je da Evropa i Rusija moraju da sarađuju kako bi se okončale tenzije u Siriji. Pozvao je i Zapada prestane sa izolacijom Rusije. U međuvremenu oglasio se i premijer Francuske, zamolivši Sarkozija da tokom posjete Moskvi ne dovodi u pitanje trenutnu poziciju francuskih vlasti. Svijetu je potrebna Rusija. Rusija i Evropa mogu da sarađuju, razgovaraju, slušaju i poštuju se. To je budućnost i za Rusiju i za Francusku. Fondacija Dog Strast već nekoliko godina aktivno djeluje na području kantona Sarajevo, a sve s ciljem dugoročnog rješenja problema pasa lutalica. Sterilizacija koju fondacija finansira neophodna je za rješenje problema, jer bez nje broj pasa lutalica samo bi se povećavao. Trenutni podaci pokazuju da broj lutalica kontinuirano opada. Od 2013. godine broj pasa lutalica je smanjen za čak 38%. Pokazalo je to istraživanje provedeno korištenjem napredne metodologije brojanja pasa koja je usavršena u Velikoj Britaniji, a koristi se u cijelom svijetu gdje se pojavljuju problemi s psima lutalicama. Stručnjacima u BiH fondacija Dogs Trust je omogućila da usvoje taj način rada. U gradu Sarajevo je 2012. izbrano 11.168 pasa. 2013. on se malo povećao jer je urađena samo jedna masovna sterilizacija, 12.406. 2014. međutim, kada je ovo zaživjelo, u Sarajevu je izbrojeno 9.804, a ove godine na 4 gradske opštine 7.616. Što se tiče kantona Sarajevo, znači gotovo još toliko je u ostalim opštinama, znači ukupno nešto više od 15.000. 15.250 konkretno je taj srednji broj za kanton Sarajevo. Sterilizacija koju od 2013. godine financira Fondacija Dogs Trust pozitivno utječe na stabilizaciju pasa lutalica na ulicama, te efikasno i održivo smanjuje njihov broj. U protekle 3 godine 15.000 pasa je sterilizirano, od toga 9.500 su bile lutalice. Aktivnosti koje fondacija provodi su brojne.
Mi smo također došli do toga, podržali obuku za veterinara, odnosno profesionalno usavršavanje u nečemu što je jako potrebno. Nešto preko 100 stručnjaka iz cijele Bosne i Hercegovine je prošlo tu obuku uspješno. Radimo u radionice u školama, oko 50.000 djece je uključeno u tu kantonu Sarajevo i kantonu 10 u kojem smo sa tim programom aktivni od prošle godine. Problem s kojim se suočavaju jeste dovoženje pasa iz drugih regija. Uz veću uključenost lokalnih vlasti problem je moguće dugoročno riješiti za kratko vrijeme, ističu u fondaciji. Kada se model usvoji u kantonu Sarajevo, očekuje se da se isti počne primjenjivati i u ostalim kantonima. U porti manastira Uspenja Presvete Bogorodice u Dobrunu sahranjen je mitropolit Dabrobosanski Nikolaj. Sahrani su prisustvovali najviši crkveni velikodostojnici, predstavnici katoličke crkve i poglavar islamske zajednice u našoj zemlji Husein Efendija Kavazović, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, delegacija Narodne skupštine Republike Srpske te mnogobrojni vjernici. Mitropolit Dabrobosanski Nikolaj preminuo je 27. oktobra u Univerzitetskoj bolnici u Foči u 88. godini. Nakon duge i teške bolesti, u Sarajevu je jutros u 77. godini preminula Zehra Deović, primadona Sevdaha i jedna od najpoznatijih izvođača sevdalinki u Bosni i Hercegovini. Ostaće upamćena po izvedbi kompozicije Jovice Petkovića, Da sam ptica, a karijeru joj je obilježila i sevdalinka Dvije su se vode zavadile. Dobitnica je Estradne nagrade Jugoslavije i Estradne nagrade Bosne i Hercegovine te Grand Prix nagrade za životno djelo u kategoriji Sevdaha koja je uručena 2005. godine, a vrijeme i mjesto sahrane bit će naknadno objavljeni. Do kraja dnevnika, informacije iz sporta i vremenska prognoza. Hvala na pažnji i doviđenja.